Pod sloganom Prevaziđimo nejednakosti, lekari i ove godine ističu značaj imunizacije i dostupnosti vakcina svima. I tim povodom da je potrebno održati kontinuirano vakcinaciju protiv zaraznih bolesti koje su predviđene nacionalnim programima, odnosno programima imunizacije. Vakcinacija je pre svega značajna i za građane iz takozvanih rizičnih grupa, među kojima su i stariji i hronični bolesnici. Značaj imunizacije naglašavaju i iz Foruma pacijenata Srbije i Udruženja lekara kroz kampanju Ko rano rani. Moramo da budemo svesni da je naša biologija takva da smo ili pacijenti ili ćemo biti pacijenti. I ono što jeste sa naše strane, udruženje pacijenata, jako bitno da se čuje, a to je da moramo da podignemo svest da će se vratiti bolesti za koje smo verovali da su iskorenjene. Dešava se situacija da mladi pogotovo ne razmišljaju koliko je teška situacija kod osoba koji imaju retke i teške bolesti, autoimune bolesti, hronične nezarazne bolesti. Nažalost, opšta neka vakcinacija kako protiv COVID-a, tako i protiv drugih zaraznih bolesti nam je u jednom blagom padu. U dečijem uzrastu, poput vakcina protiv morbila, je još u većem padu. Mislim da smo čak i na jednom istorijskom minimumu što se tiče ostvarene opšte vakcinacije dece mlađe od 5 godina. Obuhvat imunizacijom i protiv ove zarazne bolesti varira od okruga do okruga. U Pirotskom okrugu je na početku epidemije korone 2020. bio oko 66%, a poslednjih godina se povećava. U 2021. već smo imali na 86%, da bi u ovoj godini dostigli 93% u drugoj godini života, to je ona primo vakcinacija, a u sedmoj pred polazak u školu je nešto niži obuhvat, oko 86%, ali ta deca će biti vakcinisana u narednom periodu. U 2022. godini na okrugu je vakcinisano preko 200 deteta propuštenih prilika. U okrugu je prošle godine obuhvat imunizacijom protiv dečje paralize, difterije, tetanusa i velikog kašlja 97%. Protiv hepatita B je 98%, navode iz zavoda. HPV vakcinu do sada je primilo oko 150 dece u okrugu. Imunizacija je rezultat kolektivne odgovornosti kojom se gradi kolektivni imunitet i najbolji je način prevencije zaraznih bolesti. Zaštita da ne dobijete bolest, ali i da ne dobijete komplikacije. COVID-epidemiološka situacija u okrugu je sada povoljnija u odnosu na prethodne nedelje, ali virus i dalje cirkuliše u populaciji, dodaje dr. Kazec.